Saša Pavlović, gradonačelnik Požarevca, istakao da se na teritoriji grada Požarevca trenutno obavljaju investicije uređenja ulica. Uređenja kosog parkiranja u ulici Vojvode Dobrnca kod bolnice, zatim uređenje trotoara u Radnoj Mali također u Kosmajskoj ulici, također uređenje trotoara u ulici Voje Dulića i na Čačalici trenutno se izvode radovi u ulici Bore Stankovića i Sestroljinska. Vrednost ovih radova na teritoriji grada Požarevca su 23 miliona 400 hiljada dinara. U narednom periodu, po rečima gradonačelnika, grad Požarevac je ulagao i ulagaće značajna sredstva za putnu infrastrukturu radi povećanja bezbednosti saobraćaja i pešaka.